Moje ime je Tijana Popović i predstavljam saobraćajnu školu PINK i konkretno ekipu ULTRA. Plan nam je da unapredimo školsku biblioteku i time privučemo zainteresovanost naših učenika. Također smo planirali da kupimo tablet koji će biti namenjen biblioteci za evidenciju knjiga. Namjeravali smo da kupimo udžbenik jer postoji mnogo učenika koji nemaju mogućnosti da ih sebi priušte ili su prosto zaboravili da ih ponesu, a potrebni su im da bi prisustvovali nastavi. Smatramo da bi dobra školska biblioteka privukla nove đake da upišu našu školu. Sa učeničkim parlamentom odredit ćemo datum donacije knjiga. Glasajte za ULTRU!